Kosovska policija uhapsila je u Prizrenu NH iz sela Randubrava koji je pokušao da ubije svoju ćerku AH, prenosi Gazeta Ekspres. On je nakon verbalnog sukoba sa članovima svoje porodice potegao pištolj i pucao 3 puta u pravcu svoje 31-godišnje ćerke. Nakon pucnjave, sin osumnjičenog uspeo je da otme pištolj iz očeve ruke, nakon čega je NH sam pozvao policiju. Osumnjičeni je prvo telefonom prijavio policiji da je pucao na ćerku i da ne zna da li ju je ubio ili ne, a zatim sam otišao u policijsku stanicu u Prizrenu. Policijske patrole i hitna pomoć odmah su krenule prema mestu događaja, saopšteno je iz policije. Policija je izvršila uviđaj, prikupila dokaze i iskaze i saslušala osumnjičenog i oštećene. U saopštenju se navodi da pukom srećom u incidentu niko nije povređen. Slučaj je zaveden kao ubistvo u pokušaju, a po nalogu tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova.